Škola u Popovcu prvu generaciju đaka je primila 1964. godine. Usled dužeg niza godina neulaganja i neodržavanja zgrada je dosta oronula. Velika renoviranja, međutim, počela su tek pre nekoliko godina, a najnovija i ujedno najvažnija investicija koja je realizovana tokom ovog letnjeg raspusta je zamena krovne konstrukcije, ističe direktorka škole Snežana Mitrović. Pokriven je krov baš na ulazu u matičnu školu, jer obzirom da su kiša i druge vremenske prilike, odnosno neprilike, delovale na krov, delovale su i na oštećenja u učionicama drugog sprata, pa smo sajim tim bili prinuđeni da kao prioritet stavimo prepravku krova. Inače, sredstva smo dobili iz lokalne samouprave. Investicija je vredna 1 milion dinara, a radovi su završeni za 2 nedelje, dodaje direktorka Mitrović. Osim u Popovcu, letnji raspust se koristi i da se unutrašnjost škole u Buljanu dovede u pristojno stanje. Okrečeni su delimično hodnici, nadam se da će do 1. septembra biti potpuno radovi završeni, s tim što smo dobili donaciju iz firme Rofix, jedno 18 kanti i polikolora, nešto ćemo sami sredstvima, znači školskim, da finansiramo i da pohvalim pomoćne radnike koji su se solidarisali i samim tim, znači, školu sredili i sređuje još uvek i nadam se da će srediti u potpunosti do početka školske godine. Zaposleni u izdvojenom odeljenju u Buljanu kažu da hodnici škole nisu okrečeni veoma dugo i da su ovi poslovi utoliko važniji. Osnovna škola Branko Radičević sarađuje sa kompanijom Holcim Srbija kroz projekat Partnerstvo za budućnost. Zahvaljujući toj saradnji, u narednom periodu biće realizovana ekološka radionica ove škole pod nazivom Leskova grančica. U toku je priprema godišnjeg izveštaja za prošlu i izrada programa za ovu školsku godinu, u kojima će navedeni projekat imati posebno mesto. Mi, pošto smo kao škola dobili mogućnost realizacije projekta koji se javio na konkurs Partnerstvo za budućnost pri Holcimu. Projekat se inače zove Ekološka radionica Leskova grančica. Samim tim će kroz godišnji program i nastavne planovi programe da se implementira i ekološki sadržaj vezan za taj projekat. Inače, ugovor je potpisan, sredstva još nisu prenešena, ali pripreme na obradi zemljišta su već delimično izvršene i očekamo da će sa početkom školske godine biti uključeni ne samo učenici, već i predstavnici lokalne zajednice. Planovi rukovodstva škole u Popovcu su da i tokom ove školske godine poboljša uslove za odvijanje nastave i rad u školi, najpre u matičnoj, a zatim i u svim područnim odeljenjima.